Dragani Milošević i Slađani Đorđević koje su iz poplavljenog Obrenovca sa troje djece stigle u Igalo uručena i prva pomoć. Vlada Srbije ukinula je vanrednu situaciju proglašenu zbog poplava u kojima su život izgubile 33 osobe. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov izjavio da je kriza u Ukrajini posljedica odbijanja saradnje Zapada. Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo je Boka danas. Predstavnici Ruskog kulturnog centra Sava Vladislavić danas su uručili pomoć porodicama iz Obrenovca koji su posredstvom niške nevladine organizacije Složno u nevolji smješteni u hotelu Lighthouse u Igalu. Uprkos tragediji koja ih je zadesila, za razliku od jučerašnje posjete naše televizije, danas porodicama Đorđević i Milošević osmijeh nije silazio sa lica. Novljani su opet bili na visini zadatka. Pa dobili smo juče od higijene, slatkiša, svih hemikalija, ti kozmetike, stvari su nam doneli, okupali smo se, presvukli i tako, doneli su sve šta treba. Ništa ne fali, sve imamo, sve i više nego što treba. Prvo su ljubazni, što je najvažnije, svi su jako ljubazni. Da li mogu oni dođu u Ruski kulturni centar da također izaberu? Kako ne, obavezno. Možda, zato što stalno svaki dan namo donese još neke stvari i možete da obirate. Do 1. juna u Herceg Novom trebalo bi da stigne još 11 osoba iz poplavljenih područja iz Srbije koje će odmarati u Igalu 10 dana. Pomalo umorna, puna teških utisaka o tragediji koja je zadesila postradala područja Srbije, ali i oduševljena toplom dobrodošlicom i zahvalnošću koju su im iskazali ugroženi domaćini. Jutros oko 2 sata iz Šapca se u Tivat vratila ekipa dobrovoljnog vatrogasnog društva Krtoliz Radovića, koja je 3 dana provela na terenima u okolini Šapca. 18 pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva Krtoli sa jednim specijalnim navalnim vozilom, 2 gumena čamca i motornim pumpama uputili su se samoinicijativno 19. maja na poplavama ugrožena područja Srbije i stavili se na raspolaganje štabu za vanredne situacije u Šapcu. Vatrogasci iz Krtola su bili prva ekipa spasilaca koja je nakon 5 dana ušla na područje sela u Šabačkom okrugu čiji su stanovnici teško pogođeni jer je nekima voda odnijela sve što su imali. Vatrogasci ističu da stanovništvu treba prvenstveno novčana i pomoć u građevinskom materijalu i kućanskoj opremi i apeluju na sve u Crnoj Gori da nastave pružati podršku Srbiji i ostalim u poplavama pogođenim susjednim državama. I mještani preko 20 grbačkih sela, firme i pojedinci skupili su za kratko vrijeme 48.000 eura za pomoć poplavljenim područjima u regionu. Od toga je 36.000 uplaćeno Srbiji, 10 Republici Srpskoj i 2.000 eura Hrvatskoj. Jutrošnjem svečanom okupljanju prisustvovali su ambasador Srbije Zoran Bingulac, generalni konzul Slobodan Bajić, predsjednik fudbalskog kluba Grbalj Bato Carević, kao i sveštenici grbačkih crkvenih opština. Izborna tišina uoči lokalnih izbora koji će u 12 crnogorskih opština i 2 gradske opštine biti održani u nedjelju počeće u ponoć. Izbori će biti održani u Podgorici, Baru, Bijelom polju, Danilovgradu, Žabljaku, Kolašinu, Plavu, Plužinama, Pljevljima, Rožajama, Šavniku i Gusinju, kao i u gradskim opštinama Golubovci i Tuzi. Prema podacima izbornih komisija, glasačko pravo u ovim opštinama ima više od 315.000 birača. Biračka mjesta biće otvorena od 7 do 20 sati. Izborne liste za lokalne izbore podnijelo je ukupno 25 partija, odnosno grupa građana, koje će 25. maja samostalno ili u koaliciji nastupiti na izborima. U Podgorici učestvuju koalicija Demokratska partija socijalista, Bošnjačka stranka, Liberalna partija, Hrvatska građanska inicijativa i Demokratska unija Albanaca. Koalicija Pozitivna socijaldemokratska partija i Socijalistička narodna partija i koalicija Albanska alternativa građanska inicijativa i Demokratski front. Politički analitičari ocjenjuju da će rezultati lokalnih izbora, naročito u glavnom gradu, imati značajan utjecaj na odnos snaga u cijeloj državi. Vlada Srbije ukinula je vanrednu situaciju u zemlji. Vanredno stanje ostaće u 2 grada i 16 opština. Broj žrtava poplava popeo se na 33, a evakuisano je više od 30.000 ljudi. Stanje na svim kriznim tačkama je stabilno, ali su nadležni i dalje u pripravnosti. Na sjednici vlade premijer Aleksandar Vučić zahvalio se ministrima na posvećenosti i kazao da teška situacija ne smije biti alibi za odlaganje ranijih obaveza usvajanja prioritetnih zakona. Ja želim vama da kažem da će vlada Srbije danas
poslovog štaba doneti odluku o pripremi izveštaja. Mi idemo, nećemo da čekamo nekog drugog. Mi idemo pred Narodnu skupštinu Republike Srbije, pred građane Srbije i pred narod Srbije sa svim podacima šta smo radili, kako smo uradili, sa svim odgovornostima i da vidimo šta će na to da kažu i narodni poslanici u Narodnoj skupštini i šta će na to da kažu građani Srbije. Vanredna situacija u državi ukinuta je na sjednici štaba za vanredne situacije. Konstatovano je da je stanje stabilnije, ali da je neophodno da vanredno stanje ostane na snazi u Šapcu, Sremskoj Mitrovici i 16 opština. U ugroženim područjima su pronađena 33 tela, od čega najviše 13 od posljedica utapanja. Dakle, vi znate da na teritoriji svake opštine određeni broj ljudi prirodnu smrću umire, bilo poplave ili ne. Mi zbog toga vršimo obdukciju i obdukcijske analize za svaku žrtvu pojedinačno će se raditi, imaćete detaljni izveštaj i prikaz, ali možemo da kažemo da je najviše 13 kao direktna posljedica utapanja od te 33. I to su pravi istiniti podaci. Stvaraju se uslovi za povratak stanovništva, osim u Obrenovcu gdje se očekuje da će se voda pod kojom je 1/3 opštine povući za oko 5 dana. Sada je bitno raditi na sprečavanju neželjenih posljedica kao što su zaraze. Do sada je na teritoriji Republike Srbije izvršena evakuacija 31.879 lica i od toga 25.000 iz Obrenovca. Što se tiče Obrenovca, sad već polako ulazi u nadležnost i Ministarstva zdravlja i Ministarstva poljoprivrede. Štab je tu naravno u funkciji svega onog što struka kaže da se treba uraditi i to ćemo nastaviti da činimo i dalje. Iako je stanje na svim kriznim tačkama u Srbiji stabilno, nadležni organi će ostati u pripravnosti. Spasilački timovi iz inostranstva postepeno se vraćaju svojim zemljama, a u Srbiji će preventive radi ostati timovi sa pumpama i helikopteri. Marić je naglasio da se humanitarna pomoć organizuje preko operativnog štaba i da se uspostavlja sistem kako bi zahtjevi opština za pomoć bili realni. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić razgovarao je danas sa predsjednicima izvršnih odbora 9 banaka koje imaju najveće učešće na srbijanskom tržištu. Nikolić je apelovao da se bankari uključe u obnovu privrede, infrastrukture i objekata uništenih i oštećenih u poplavama koje su pogodile zemlju. Banke su do sada izdvojile 100 miliona dinara za pomoć ugroženim područjima, kazuje predsjednik Udruženja banaka Veroljub Dugalić i dodao da će na sastanku Upravnog odbora odrediti okvir za nastavak aktivnosti. Naredne nedelje Nikolić će pozvati na sastanak i predstavnike osiguravajućih društava da bi izložio predloge kako da i oni zajednički učestvuju u obnovi zemlje, navodi se u saopštenju Kabineta predsjednika Srbije. Poslije katastrofalnih poplava u BiH se voda povukla i teren se sanira, a u nekim gradovima poplavni nanosi se još ispumpavaju. U Hrvatskoj su se danas sastali stručnjaci za mine iz te zemlje BiH i Srbije zbog potencijalne opasnosti od pomjeranja minskih polja poslije poplava koje su pogodile sve tri zemlje. Poslije poplava prijete zaraze. Zmije, komarci, uklanjaju se tijela uginulih životinja i dezinfikuju objekti i ulice. Bijeljinski štab za vanredne situacije zabranio je ulazak na područje Velinog sela Jelaza gdje je proglašena zona potencijalnog epidemijskog žarišta. Ulazak je dozvoljen samo ekipama civilne zaštite koje sakupljaju uginule životinje, ekipama koje evakuišu stanovništvo, pripadnicima Centra javne bezbjednosti, oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Voda se ispumpava na 32 lokacije, uklonjeno je 15 tona uginule stoke, odvezeno 150 tona kabastog otpada, obavlja se dezinfekcija kuća. Sa današnje redovne sjednice Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu izdato je upozorenje građanima da se ne zadržavaju u zonama klizišta i neposredno uz vodene tokove. U Hrvatskoj će se danas sastati stručnjaci za mine iz te zemlje Bosne i Hercegovine i Srbije zbog potencijalne opasnosti od pomjeranja minskih polja poslije poplava koje su pogodile sve tri zemlje. Regionalni ekspertski tim čine predstavnici Centra za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini, Centra za razminiranje Republike Srbije i Hrvatskog centra za razminiranje, a sastaće se u Spačvi u Hrvatskoj kako bi utvrdili plan aktivnosti na otklanjanju opasnosti od mina prouzrokovanih poplavama u regiji. Vijesti iz svijeta. Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu na otvaranju međunarodne konferencije o globalnoj bezbjednosti ocijenio da je Ukrajina praktično skliznula u građanski rat.
Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov izjavio je da je kriza u Ukrajini posljedica odbijanja saradnje zemalja Zapada. Lavrov je upozorio da su umjesto harmonizacije procesa u Evropi i Aziji preduzeti pokušaj da se zemlje na postsovjetskom prostoru postave pred izbor između istoka i zapada. Moraju se odbaciti famozne igre sa nultim rezultatom, podsticanje ksenofobnih i neonacističkih raspoloženja i opasni kompleks nadmoći koji je Helmut Schmidt nedavno nazvao manijom veličine koja karakteriše politiku Evropske unije prema Ukrajini. Prema riječima šefa ruske diplomatije, ako se želi da se slične krize izbjegnu, neophodno je izvući pouke iz krize u Ukrajini i ići ka izgradnji jednake i nedjeljive bezbjednosti na euroazijskom prostoru. Prema podacima ruske novinske agencije ITAR-TAS, u Ukrajini danas nove žrtve. Ekstremisti ukrajinskog desnog sektora ubili su 30 vojnih regruta koji su položili oružje da bi branili lokalne civile, a bilo je žrtava i među članovima Narodne milicije Luganska. Na 18. Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da Rusija ima 3 miliona kubnih metara procijenjenih rezervi prirodnog gasa na svojim gasnim poljima, dovoljno da traju 50 godina. Istorijski sporazum o snabdijevanju gasom Kine vrijedan 400 milijardi dolara potpisan je na 30 godina, a Putin naglašava da su zalihe gasa podcijenjene i da ih je dovoljno ne samo za Kinu, nego i za ruske pokrajine. Ponovo vijesti iz Boke. Čekam te na škver je fešta koju u subotu od 11 sati organizuju udruženi ugostitelji koji rade u blizini Hercegnovske gradske luke. Ideja je privući turiste i mještane muzikom, plesom i specijalitetima tipičnim za Boku i Hercegnovi. Organizatori očekuju oko 1000 ljudi. Pored zabave i druženja, fešta će imati i humanitarni karakter. Reklamni materijal smo planirali da dijelimo gostima, međutim, zbog nastale situacije, zbog poplava u Bosni i Srbiji, odlučili smo da taj materijal dijelimo gostima, a da gosti u posebno određenu kutiju sa posebno određenim ljudima ubacuju shodno svojim mogućnostima i za uzvrat će dobiti na poklon privezak ili majicu ili otvarač, sve zavisi ko što bude htio da uzme. Na fešti koja je zbog lošeg vremena odlagana već dva puta, nastupit će klape Stari kapetan i Kastel Novo, a gradska muzika iz Đenovića, mažoretke i plesni klub Diano učestvovaće besplatno. Za tu priliku smo obezbijedili 400 kila sardela, obezbijedili smo 30 buradi piva, 400 litara crnoga vina, dovoljan broj priganica i roštula. Riba će se spremati na dva punkta na škveru i dijelit će se građanima besplatno. Ideja udruženih ugostitelja je da mještanima i gostima ponude zabavu tipičnu za Boku, Herceg-Novi i Škver. U organizaciji su pomogli opština i brojni sponzori. Predviđeno je da fešta završi do 14 sati, ali već se najavljuje da će, ukoliko bude dobrog raspoloženja, trajati i duže. Tačno u podne, 194 maturanta Herceg-Novske srednje škole Ivan Goran Kovačić, istovremeno kada i njihovi vršnjaci u 60 gradova u 9 država Evrope, plesali su kvadrilu na glavnom gradskom trgu. Kvadrilu je plesalo i 150 maturanata Kotorske gimnazije i Srednje pomorske škole, kao i 108 maturanata Srednje škole u Tivtu. Novljani, tradicionalno od 2008. godine, kada je oboren Guinnessov rekord u kategoriji najveći sinhronizovani ples na svijetu, na ovaj način obilježavaju kraj školovanja. Direktor škole Momir Dragičević ističe da se maturanti plesom na najljepši način opraštaju od škole i grada. Generacija 2013. i 2014. srednje škole Ivan Goran Kovačić broji 294 učenika i jedna je od boljih generacija koja završava našu školu. U ovoj generaciji imamo 27 učenika koji imaju diplomu učac za odličan opšti uspjeh tokom svog školovanja i imamo 7 učenika koji su tokom svog osnovnog i srednjoškolskog školovanja imali odličan ocjeni svih nastavnih predmeta. Od 2001. godine, kada su maturanti plesne škole Urške iz Ljubljane pokrenuli inicijativu, kvadrilu je do sada plesalo 269.480 maturanata u 104 evropska grada. Oboreno je 7 Guinnessovih rekorda. Bilo je planirano da ove godine kvadrilu pleše 70.000 maturanata u 10 evropskih gradova, ali su zbog krize u Ukrajini i poplava u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj mnogi morali odustati.
Nakon kvadrile, novski maturanti su žurku nastavili na Kalikuli. Matursko veče je sjutra u hotelu Plaža. Hercegnovsko pozorište je u Bugarskoj u Vrači na Međunarodnom festivalu malih scena nove evropske teatarske tendencije, na kome je nastupilo sa predstavom Plan B. Rađeno je prema tekstu Marije Čolpe, a u režiji Slobodana Milatovića osvojilo 3 glumačke nagrade. Za ekspresivnu i žestoku glumačku igru nagrađeno je svo troje glumaca Hercegnovskog plana B, Julija Milačić, Dušan Kovačević i Žužana Varga. U žiriju su bili Eleonora Makarova iz Rusije, Todor Kuzmanov i Goca Ristevski iz Makedonije, Simon Grabovac iz Srbije i Veselina Glojeva iz Bugarske. Poslije uspješnog nastupa na festivalu koji je sinoć završen i koji je okupio teatre iz 10 evropskih zemalja, Hercegnovskom pozorištu stigli su i pozivi za gostovanje na prestižnom festivalu Exponto u Ljubljani i u Strumici u Makedoniji. U crkvi Svetog Nikole na Kruševicama sjutra ujutro će biti održana sveta arhijeretska liturgija povodom hramovne slave. Sveti Nikola Ljetnji slavi se 22. maja kada su svetiteljeve mošti prenijete iz Mira u Luki u Bari u Italiji. Liturgiju će služiti episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Grigorije i episkop Budimljansko-Nikšički Joanikije. Program će početi u 9 sati, a trpeza ljubavi kojom se odaje počast gostima će početi oko 11 sati. Predstavnici Lige antifašista Jugoistočne Evrope sa sjedištem u Bihaću danas su kroz Herceg-Novi pronijeli štafetu Bratstva i jedinstva. Nosioci štafete će narednih dana na simboličan način spojiti gradove Crne Gore i Srbije. I štafeta mladosti 2014. u organizaciji Generalnog konzulata SFRJ iz Tivta krenula je poslije podne iz Podgorice prema Tivtu. Štafeta Bratstva i jedinstva krenula je ispred Titove vile u Igalu, a plan je da 25. maja na Dan mladosti dođe u Beograd, gdje će predstavnici Lige antifašista obići kuću cvijeća, a štafetu ostaviti na čuvanje u muzeju 25. maj. Slijede sportske aktuelnosti. Najbolja crnogorska teniserka Danka Kovinić plasirala se u glavni žrijeb Roland Garrosa, ostvarivši tako najveći uspjeh u istoriji crnogorskog tenisa. Kovinić, trenutno 102. na VTA listi, u trećem kolu kvalifikacija savladala je Čehinju Terezu Smitkovu rezultatom 2-1, po gemovima 6-0, 4-6 i 6-1. 19-godišnja Novljanka je tako napravila svoj najveći uspjeh u karijeri. Utakmicama 32. kola nastavlja se prvenstvo Crne Gore u fudbalu. U subotu će svoje utakmice odigrati prvoligaši kao i ekipe iz drugoligaškog karavana. Bez pomoći kapitena Branislava Jankovića, koji debituje za reprezentaciju Crne Gore, Grbalj na svom terenu dočekuje ekipu Petrovca. Ovo kolo moglo bi da nam donese šampiona. U direktnom duelu sastaju se dvije prvoplasirane ekipe. Sutjeska, lider na tabeli, dočekuje Lovćen. Nikšićani imaju bod prednosti u odnosu na Cetinjane. U ostalim utakmicama sastaju se Dečić Zeta, Rudar Mornar, Mladost Budućnost i Mogren Čelik. U okviru druge lige, fudbaleri Igala na svom terenu dočekuju Jezero i osvajanjem jednog boda matematički bi obezbijedili opstanak u ligi. Tivatski Arsenal gostuje Zabil u Podgorici, dok lider na tabeli i budući prvoligaš Kotorski Bokelj dočekuje Zoru. U ostalim utakmicama sastaju se Bratstvo Kom, Jedinstvo Cetinje i Bar Berane. Sve utakmice zakazane su za subotu 24. maj sa početkom u 17:30. Nakon ukidanja vanredne situacije u Srbiji nastavit će se fudbalski šampionat utakmicama pretposljednjeg kola u nedjelju 25. maja. To je odluka koju je donijela takmičarska komisija Fudbalskog saveza Srbije nakon što je vlada ukinula vanrednu situaciju na teritoriji države. Mi moramo da završimo takmičenje i moramo da ovaj posao završimo ozbiljno do kraja. Nesreća je bila velika. Najzanimljiviji duel 29. kola svakako je meč između Crvene zvezde i OFK Beograda, dok Partizan gostuje Spartaku u Subotici. Bila je ovo Boka danas. Hvala na pažnji, poštovani gledaoci, i ostanite uz program Televizije Boka.